U skladu sa zaključkom naše vlade, Republika Srbija izražava spremnost da pruži svaku vrstu humanitarne pomoći ugroženom stanovništvu Ukrajine, čemu takođe snažnu podršku daje i Srpska pravoslavna crkva. Vlada Republike Srbije je već 27. februara, uz usvajanje odluke o pruženju humanitarne pomoći ugroženom stanovništvu Ukrajine, po prvi put aktivirala privremeni zaštitni mehanizam za raseljena lica koja dolaze iz vaše prijateljske zemlje. Našu čvrstu poziciju po pitanju pruženja pomoći ugroženom stanovništvu Ukrajine potvrdili smo učešćem na međunarodnoj donatorskoj konferenciji u Varšavi 5. maja ove godine. Tada je predsednica Vlade Republike Srbije, Ana Brnabić, koja je učestvovala na pomenutoj konferenciji, najavila humanitarnu donaciju u iznosu od 3 miliona evra za pomoć deci, kao i raseljenim licima iz Ukrajine. U međuvremenu, ta pomoć je realizovana kroz sistem Ujedinjenih nacija, polovina putem UNICEF-a i druga polovina putem UNHCR-a. Podsetio bih je na to da je supruga predsednika Republike Srbije, gospođa Tamara Vučić, učestvovala na poziv supruge predsednika Ukrajine, gospođe Olene Zelenske, putem video linka na drugom samitu prvih dame i gospode, održanom u Kijevu 23. jula ove godine, koji je bio posvećen očuvanju i obnavljanju ljudskog kapitala kao ključnog resursa za obnovu svake zemlje. Naša briga za ukrajinske izbjeglice u Republici Srbiji pokazana je posetom predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića skupa sa ambasadorom Ukrajine, gospodinom Volodimirom Tolkačem, 3. juna ove godine Centru komisarijata za izbjeglice i migracije u Vranju, u kojem su smeštene izbjeglice iz Ukrajine. Jedna od naših aktivnosti na ovom planu odnosi se na realizovanu letnju školu i oporavak dece iz Ukrajine, a radi se o 45 dece u pratnji 8 vaspitača i jednog lekara, u Centru za azil u Banji Koviljači, u organizaciji Komisarijata za izbjeglice i migracije Republike Srbije, a na molbu Nacionalnog saveta Ukrajinske nacionalne manjine iz Kule u periodu od 6. do 17. avgusta ove godine. Polazeći od sopstvenog iskustva, Republika Srbija će nastaviti da posebnu pažnju poklanja humanitarnoj situaciji u Ukrajini. Srbija želi da Ukrajini što pre zavlada mir, da se izbjegli interno raseljeni što pre vrate svojim domovima, a da naše države nastave razvoj naše bilateralne saradnje. Pri tom bih ponovio da Srbija iskreno saoseća i razume ukrajinski narod i Ukrajinu, koja u našoj zemlji ima istinskog prijatelja. Dozvolite mi, Vaša ekscelencijo, da vama i vašem narodu još jednom uputim najiskrenije čestitke povodom Dana nezavisnosti, uz želju da sledeći praznik obeležimo u miru i blagostanju. Živelo prijateljstvo naroda Srbije i Ukrajine.